Prema statutu koji je objavljen u službenom listu opštine Šid, na teritoriji ove opštine decenijama unazad u službenoj upotrebi pored srpskog su i jezici nacionalnih manjina, rusinski, slovački i hrvatski. Putem društvenih mreža nedavno su osvanule zlonamerne i neistinite spekulacije o ukidanju jezika nacionalnih manjina iz službene upotrebe. Na ove dezinformacije reagovala je lokalna samouprava. U vezi zlonamernih i neistinih izjava pojedinaca koje se odnose na davanje informacija da je opština Šid ukinula upotrebu jezika i pisama nacionalnih manjina na svojoj teritoriji, želimo da obavestimo građanstvo da takve pokušaje izazivanja međunacionalnih problema i sukoba ne prihvata i osudi sve one koje na ovaj način pokušavaju da u opštini Šid kao više nacionalnoj sredini daju pogrešnu sliku o radu novo izabranih organa ove lokalne samouprave. Više je primjera da su te neistine vrlo maliciozne i nešto što je krajnje nepotrebno da bude slika opštine Šida koja ide van granica opštine Šida, jer svi skupovi su zajednički, sve ono što radimo, radimo na podizanju nivoa kvaliteta života kako većinskog, tako i života pripadnika nacionalnih manjina. Kažem, u slučaju da pojedinci i dalje nastave da pokušavaju obmanjivanjem javnosti ovim neodmerenim izjavama i pisanjima po mrežama nanesu štetu dobrim, kažem, čak odličnim međunacionalnim odnosima nacionalnih zajednica na teritoriji opštine Šid, pokrenut ćemo sve ono što je zakonski predviđeno protiv njih, ne bili očuvali prava koja su zagarantovana Ustavom, zakonima i statutom opštine Šid, utvrđenih prava koje se tiču jezika i u pisama pripadnika nacionalnih manjina, kako slovačke, rusinske, hrvatske manjine na teritoriji opštine Šid. U prilog dobrim odnosima i poštovanju svih prava nacionalnih zajednica ide i nedavna odluka opštine Šid o izdvajanju sredstava iz budžeta za Rusinski, Hrvatski i Slovački nacionalni savet. U ovoj sredini neguju se dobri odnosi, a opština podržava rad kulturnih, verskih i obrazovnih institucija. Protiv svakog daljeg obmanjivanja u javnosti i narušavanja dobrih međunacionalnih odnosa biće pokrenut zakonom predviđen postupak.